Monitoring azijske voćne mušice se vrši pomoću lovnih klopki sa mirisnim atraktantom koje se očitavaju na nedeljnom nivou tokom cele godine. Klopke su postavljene u zasadima koštičavog i jagodičastog voća i vinove loze, prenosi portal prognozno-izveštajne službe. Od sredine jula prošle godine u klopkama se registruju kontinuirani ulovi odraslih jedinki ove štetočine. Tokom septembra, oktobra i novembra registrovane su maksimalne brojnosti koje su u pojedinim klopkama iznosile i preko 1000 jedinki ulovljenih tokom nedelju dana. Iz godine u godinu, populacija azijske voćne mušice se na području delovanja regionalnog centra Novi Sad uvećava. Pored većeg broja jedinki koje prežive zimu, svake godine se produžava i period njihovog prisustva tokom zimskog perioda i ranog proleća. Trenutno se u klopkama i dalje registruju ulovi odraslih jedinki ove štetočine, što na našem regionu nije zabeleženo prethodnih godina. Sve navedeno ukazuje na visok rizik od nastanka štete u proizvodnji jagode, višnje i trešnje, što nije bio slučaj do sada u našem regionu, stoji na portalu prognozno-izveštajne službe. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.